Ove fotografije nastale prošle godine prikazali su Uri kao novi dokaz, kako tvrde, katastrofalnog stanja piste aerodroma Tivet. Prikazali su i dio izvještaja Agencije za civilno vazduhoplovstvo u kome se navodi da u nepredviđenim situacijama postoji opasnost za izlijetanje aviona sa piste. Na fotografijama se jasno uočavaju brojne pukotine na raznim dijelovima poletno-sletne staze. Osim toga, primjetni su i tragovi na površini kolovozne konstrukcije koji ukazuju na bubrenje tla. Također je vidna i pojava karakterističnih kružnih pukotina koje nastaju zbog izrazitog prisustva vode na pisti. Iz priloženih dokaza se zaključuje da je drastično ugrožena bezbjednost vazdušnog saobraćaja na aerodromu Tivet, prije svega slijetanja na poletno-sletnu stazu. Posebno, kako ističu, zabrinjava to što je Agencija za civilno vazduhoplovstvo saopštila da godinu dana nije preduzeto ništa na sanaciji oštećenja na koja su ukazali. Zbog svega toga podnijeli su krivičnu prijavu protiv direktora aerodroma Crne Gore Danila Orlandića, koji je inače, kada su Uri prije dva dana pokrenuli ovu priču, poručio kako će on protiv njih podnijeti krivične prijave, tvrdeći da bezbjedno stavio saobraćaja nije ugrožena. Prijavu smo podnijeli zbog osnovane sumlje da je izvršni direktor aerodroma Crne Gore počinio krivična djela protiv bezbjednosti javnog saobraćaja, kao i da je počinio krivična djela protiv službene dužnosti, a u sticaju sa krivičnim djelom iz člana 417 nesavjestan rad u službi. Gospodin Orlandić nema problem sa građanskim pokretom URA, već sa sopstvenom neodgovornošću, sa manjkom sposobnosti i sa državnim organom, jer izvještaj i nalaz koji mi posjedujemo nismo mi pisali, već je to nalaz državne institucije. Pozivaju nadležne da prestanu da prikrivaju loše stanje infrastrukture aerodroma Crne Gore i hitno saniraju pistu u Tivtu. Direktora agencije Dragana Đurovića javno su pitali da li može da garantuje bezbjednost na tivatskom aerodromu, kada je posljednji put rekonstruisana pista, te da li i koliko su novčanih kazni naplatili tom aerodromu.